nama u studiju večeras Denis Džidić, direktor BIRN-a. Denise, dobra večer i dobrodošli. Hvala lijepa na pozivu. Evo dakle, vidjeli smo rezultate primjene zakona o sukobu interesa u kantonu Sarajevo. Koliko je pohvalno zapravo imati ovakve rezultate za godinu dana? Dakle, ono što je činjenica jeste da u Bosni i Hercegovini u jednom zaista sistemu koji je potpuno politički zarobljen, je Ured za borbu protiv korupcije kantona Sarajeva jedna iznimno svijetla tačka. Gospodin Kafeđić već više godina, koji na čelu tog ureda zaista pokazuje i otpornost prema pritiscima i zaista vrlo, vrlo ozbiljno radi na prijavama protiv korupciju, za krivična djela koruptivne prirode. I ono što smo vidjeli protekli nekoliko godina je da negdje čep bio u tužilaštvu. Dakle, tu je bio je ogroman broj prijava, jako mali broj optužnica ove godine i negdje i taj, odnosno već prošle godine i u proteklih godinu dana, hoću da kažem, se i to negdje promijenilo i zaista smo imali neke veće optužnice tužilaštva kantona Sarajevo koji se tiču korupcije po prijavama koje je podnio ured, tako da u tom smislu je to zaista pohvalno. Kada se govori o sukobu interesa, tu negdje su rezultati dobri. Dosta je osoba negdje upozoreno, kažnjeno zbog određenih nespojivih funkcija, ali sistem borbe protiv sukoba interesa neće biti moguć ukoliko mi nemamo harmonizovan sistem između kantona, federacije i države. Dakle, i naravno Republike Srpske i Brčkog distrikta. Dakle, jedini način na koji će političke stranke koje su uvezane na svim nivoima iste negdje odustati od toga da na neki način imaju sukobe interesa, njihovi pojedinci, da osobe koji su na određenoj vlasti dobijaju od vlasti na drugim nivoima određena sredstva ili njihove kompanije ili povezane osobe, su ukoliko ima sistem koji je od države do entiteta, do kantona, identičan, koji sagledava tu međurelaciju i sprječava takve sukobe interesa. U suprotnom, mi ćemo imati samo situaciju koju je lako izigrati, a koja u stvari zna znači da vi to gledate vrlo fragmentirano i da neko onda možda ne dobija ili nema njegova kompanija ili kompanija od supruge bilo koje tendere na nivou kantona, ali zato dobija na nivou federacije. Žalosno je što ovakav zakon ne postoji zapravo u drugim kantonima i apsolutno, dakle, rezultati jesu pohvalni, ali s druge strane, ovo zaista nije dovoljno, a to nam govori i ovaj posljednji izvještaj Transparency Internationala o percepciji korupcije. Tako je, dakle, drugi kantoni i možda čak i mnogo problematičnije je pitanje federacije. Dakle, i tu negdje već jako dugo vremena mi smo u situaciji da je jako malo pritiska federacija, kao da je zaboravljena u tim pritiscima i međunarodne zajednice. Veliki fokus se stavlja na državni nivo, onda se radi pojedinačno sa kantonima koji žele na neki način napredovati, pa smo vidjeli pokušaj repliciranja ovog modela Ureda za borbu protiv korupcije, pa je osnovan u Zeničko-Dobojskom kantonu, u drugima. Ali koliko god taj sistem bio jak, on ne može na neki način da premosti činjenicu da u federaciji nemamo adekvatan sistem. Jako malo imamo slučajeva podizanja optužnica za visoku korupciju u principu i to je onaj jedan veliki problem našeg društva, odnosno politike i vlasti. Kome tačno nije u interesu da evo, ima ovakav primjer, da se nekako pročiste stvari, da budu uredne? Pa evo imamo podatak da je većina onih koji su u sukobu interesa evo, sama podnijela ostavku. To je zaista jedan dobar mehanizam. Ovaj zakon i njegova provedba i ured su jako dobar mehanizam. E sad, kad bismo takve neke mehanizme preslikali na mnogo krupnija i važnija pitanja, onda bi se mnogo toga riješilo. Kome tačno nije u interesu to? Pa dakle, vladajućim strankama koji su tu već jako mnogo vremena. Mi smo imali situacije u proteklim godinama prijava za sukob interesa i protiv Dragana Čovića i protiv osoba visokorangiranih iz SNSD-a. I to je jednostavno realnost koju te specifično političke stranke već jako dugo vremena žele da stopiraju. Predstavnici trojke tu nisu toliko vremena. U vladajućim strukturama svi raniji pokušaj reformisanja nije njihova odgovornost što nisu uspjeli, ali svakako jesu u velikoj mjeri odgovornost HDZ-a sigurno, pa onda u određenoj mjeri i vladajućih struktura iz Republike Srpske. I u tom kontekstu zaista vidimo jednu ogromnu otpornost, jedan otpor tih
dominantnih etničkih, nacionalističkih stranaka prema reformskom putu, prema Evropskoj uniji i zaista odbijanje da donose zakone koji će suštinski dovesti do demokratizacije procesa. Ono što oni žele jeste zadržavanje ovog identičnog status quo, ove kontrole nad pravosuđem, kako u konačnici bi bilo, bismo mi živjeli jedan sistem nekažnjivosti za brojna koruptivna krivična djela koja se stalno dešavaju. Šta je sa prijaviteljima korupcije? Koliko su oni nezaštićeni zapravo? Taj sistem protiv zviždača ili prijavitelja korupcije je potpuno neadekvatan. Na državnom nivou to je u nadležnosti APIK-a, dakle Agencije za borbu protiv korupcije. I u suštini mi smo objavili više istraživanja koje pokazuju zaista do koje mjere je taj sistem problematičan. Ako prvo sami brojevi govore da ta agencija zaista ne radi proaktivno, samo je tek nekolicina osoba je u 10 godina dobila status službenog zviždača. A pored toga smo imali situacije kao što je recimo predmet Emira Mešića, koji je zviždač iz Uprave za indirektno oporezivanje, koji je dobio i disciplinsku prijavu i kažnjen je i na kraju izgubio posao, između ostalog i zbog toga što je javno istupao i govorio za BIRN Bosne i Hercegovine i za Detektor. Dakle, sama poenta zviždača jeste da javno govori. Vi u modernim demokratskim društvima ne morate ni biti zviždač na način da vi to prijavite agenciji. Možete odlučiti da budete zviždač na način da izađete javno, da kažete nešto u medijima. To je legitimno sredstvo demokratske borbe i demokratske prijave određenih nepravilnosti u sistemu. Dakle, Emir Mešić je dobio status zviždača, njegova prijava je ocijenjena kredibilno, ali uprkos tome je on dobio disciplinsku prijavu i na kraju izgubio posao i sada je potpuno nezaposlena osoba i bez ikakve zaštite Agencije za borbu protiv korupcije. Pored toga, u Federaciji i u Republici Srpskoj je sistem potpuno fragmentiran i potpuno neefikasan. U Federaciji ne postoji nikakva zaštita, a u Republici Srpskoj postoji neki sistem sudske zaštite koji je također jako neefikasan i koji opet ovisi o samoj politizaciji pravosuđa. Tako da u tom kontekstu je ta zaštita jedino trenutno u određenoj mjeri dostupna u kantonu Sarajevo, gdje opet Ured za borbu protiv korupcije ima takve mehanizme i negdje vidimo da pokušavaju raditi, ali opet to je toliko fragmentirano posmatranje da zaista ne možemo govoriti o sistemu. Malo čas ste spomenuli reforme na EU putu. Sutra je jedna od tačaka na Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, Zakon o sudovima. Prije nego što ću poći u studiju Denise, pročitala sam na Radio Sarajevo, imaju, dakle, pozivaju se na izbor iz Vijeća ministara da bi kompromisno rješenje za lokaciju koja je sporna, znaju i naši gledaoci, dakle, Dodik želi da bude u Banjoj Luci, Trojka predlaže istočno Sarajevo, da bi kompromisno rješenje zapravo moglo da bude lokacija Sokola. Šta vi očekujete? Dakle, ono što vidimo jako dugo vremena jeste jedan potpuni, da tako kažem, jaz između onoga što žele stranke iz Trojke i onoga što želi vladajuća koalicija na nivou Republike Srpske u pitanju nadležnosti državnog pravosuđa i naravno pitanje lokacije. U smislu nadležnosti tu negdje bilo čak i u nekim nacrtima dogovoreno da se izgubi ova proširena nadležnost koju Sud Bosne i Hercegovine ima da izuzima predmete iz entiteta. Odnosno, ona je jako, jako sužena u smislu da korupcija koja se desila u samo jednom entitetu nije mogao Sud Bosne i Hercegovine izuzeti. Sada smo imali preporuke Međunarodne zajednice Venecijanske komisije da je potrebno da se negdje zadrži ta proširena nadležnost, da bude malo šira, ali u pitanju lokacije ono nikada nije usaglašeno. Kao što ste rekli, jaz između Banja Luke i istočnog Sarajeva. I sada kad se govori o prijedlogu Sokoca, tu je također više pitanja. Jedno pitanje je da sa jedne strane Sokolac je opet sat vremena udaljen najmanje, a nekada i sat i po, ovisno o lokaciji, od sjedišta suda Bosne i Hercegovine. Sad jako puno ljudi posmatra komunikaciju između apelacionog odjeljenja i prvostepenih vijeća između suda Bosne i Hercegovine i ovog apelacionog suda
U smislu kada se završi neki predmet, pa onda ide na žalbu na drugo ročište, na drugi sud. To nije baš tako. Vi imate u toku cijelog postupka redovno mogućnosti da se žalite apelacionom odjeljenju. To bi značilo, ukoliko taj sud nije jako blizu lokacijski, da će kontinuirana biti komunikacija. To nije efikasno. Pored toga, Sokolac nije uopće veliki grad koji bi imao kapacitete da sada vi imate jedan ogromni broj suđenja koji bi osigurao da imate mogućnosti da advokate, tužioce, optužene možete smjestiti tamo ukoliko želite više dana, da imate ročišta ukoliko želite da imate na određeni način dan za danom ročišta. Jako mnogo troškova bi se pravilo ukoliko to ne bi bilo u nekom mjestu koji je zaista centralan, koji osigurava mogućnost takvog pristupa i koji je blizu suda Bosne i Hercegovine. I u konačnici, ono mislim na što sasvim sigurno vladajuća koalicija iz Republike Srpske negdje tipuje, jeste da je pitanje osoba koje bi se prijavile da rade u sudu koji nije centralno negdje pozicioniran u smislu kadrova, kvalitete kadrova i time bi bilo lakše izvršiti pritisak na njihovim kadrovima. Mi vidimo zaista da Visokosudsko i tužiločko vijeće ima brojne probleme u smislu upošljavanja osoba, biranja osoba na različite funkcije koji su negdje u nekim daljim krajevima. I u tom smislu mislim da će sasvim sigurno biti veliko pitanje da li će Sokolac biti taj. Ukoliko bude, to će biti zaista jedno rješenje daleko od optimalnog i zbog ogromnih troškova i, rekao bih, i zbog brojnih mogućnosti da se različiti postupci tu razvlače. Svakako ćemo više znati sutra, nakon čega, ako i usaglase nešto takvo, ide vjerovatno sazivanje hitne sjednice parlamenta. Već ga opozicija svakako kritikuje i pritišće i zbog ovog prijenosa nadležnosti i tako dalje. Mislite li, Denise, da izborni zakon ide ipak u ovom paketu, jer sve vrijeme nekako ide zajedno s njima, iako nigdje jasno nije naveden da je on jedan od zakona koji su uslov za otvaranje pristupnih pregovora? Ono što imamo prilike čuti najave već duže vremena jeste da visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, i on je javno govorio o tome i vrlo jasno postavio određene i rokove i uslove vladajućoj koaliciji u smislu određenih izmjena, specifično i pitanja izbornog zakonodavstva i specifično pitanja osiguranja uvođenja nekih novih tehnologija kako bi se, da tako kažem, zaštitio izborni proces. U tom smislu rekao bih da negdje vladajuća koalicija ima u razmišljanjima, mada javno ne komuniciraju o tome, činjenicu da je pred njima negdje rok koji je vrlo jasan. 21. marta će Evropsko vijeće zasjedati i negdje tu će se konačno donijeti odluka da li će Bosna i Hercegovina iskoristiti ovu priliku, da li će dati, da li će biti doneseno zeleno svjetlo da Bosna i Hercegovina može otvoriti pregovore sa Evropskom unijom. Mislim da negdje paralelno s tim procesi koji se odvijaju u glavama i u razgovorima između vladajuće koalicije jeste da vrlo brzo posle toga se može očekivati djelovanje visokog predstavnika, što mislim da bi svi oni skupa najradije izbjegli iz različitih razloga jer im takve odluke ne bi išle u interesu. Tako da mislim da je moguće, ali sasvim sigurno je da negdje slaganja u izbornom zakonodavstvu su negdje baš daleko između partnera u vlasti. Evo danas ročište o određivanju mjera zabrane Debevcu i Mehmedagiću. Koliko je ovaj slučaj pohvalan ili porazan po BH društvo? Pa rekao bih, u određenoj mjeri se može napraviti slučaj da je jedno i drugo. Ono što je sasvim sigurno da je porazno da mi u proteklih 10 godina kontinuirano imamo u pravosuđu neke vrste ogromnih afera koje urušavaju povjerenje javnosti i taman kada se riješimo nekog velikog slučaja Milana Tegeltije, Gordane Tadić, prije toga određenih sudija i tužilaca sa državnog nivoa, negdje nam dolazi nova ogromna afera koja ukazuje na ogromne propuste, na politizaciju, na nepravilnosti u radu. I mislim da povjerenje javnosti u tom kontekstu onda tek
se apsolutno ne može očekivati. Sada kad se govori o pohvalnosti, mislim da bilo koji slučaj koji ukazuje na sistemsku korupciju u ovom sistemu Bosne i Hercegovine, gdje sami tužioci govore da od policijskih agencija dobijaju nula prijava za korupciju, je negdje zaista pohvalan. Tako da to naravno ne ruši prezumpciju nevinosti. Mi tek treba da čujemo i vidimo da li će biti optužnice i kada bude, da li će neko biti presuđen i do tada je sasvim sigurno nevin, ali u svakom slučaju u Bosni i Hercegovini, gdje svi mi toliko vidimo postojanje korupcije, gdje toliko vidimo pritiske na pravosuđe i politizaciju pravosuđa, mislim da bilo koji veći slučajevi se mogu u tom kontekstu posmatrati kao nominalno određeni uspjesi. S druge strane, imamo već presuđenu, dakle, slučaj respiratori, tu je konačna presuda i imamo, dakle, sve vrijeme neke pokušaje i priče, pa i kroz medije u javnosti, dakle, o eventualnom pomilovanju. Iako već imamo donekle da su se skoro svi članovi predsjedništva izjasnili o tome, šta vi mislite, šta će se tu na kraju desiti? Pa teško je očekivati, naravno, i čak i vjerovati našim političarima. Tu negdje smo imali priliku čuti od dvojice, od tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine da oni neće glasati za pomilovanje, što bi negdje i riješilo to pitanje. Mislim da i u izbornoj godini jako teško bi bilo bilo kome od članova predsjedništva, gdje niko od njih nije član SDA, da objašnjava svojim glasačima zašto je neko iznad zakona i zašto, za razliku od svih drugih ljudi koji treba, kada budu osuđeni, idu u zatvor, baš Fadil Novalić to ne bi trebao. Mislim da je to jako teško objasniti i zbog toga sam vrlo skeptičan u vezi toga da bi bilo koji političar u ovoj zemlji, ko nije specifično interesna stranka, dakle ko nije u toj stranci u kojoj je on, veliko mi je pitanje da li bi glasao za tako nešto. Čak ni Željka Cvijanović, jer su postojale špekulacije da bi ona bila ta koja bi glasala. Mislim, nikada nismo imali priliku čuti od nje neko jasno decido izjašnjenje. Ono što smo imali priliku čuti jeste, naravno, stav Milorada Dodika da je Fadil Novalić nepravedno osuđen. Mislim, iz toga se izvlačilo određeni zaključci, ali jedno je izjaviti tako nešto da je neko nepravedno osuđen, sasvim drugo je donijeti odluku o prihvatanju pomilovanja i otvoriti sebe takvoj vrsti kritike i optuživanju o favoriziranju tog mrskog neprijatelja koji, jer godinama unazad Milorad Dodik je neko ko zaista stvara narativ o tome koliko je SDA štetna za Republiku Srpsku, opasna za Republiku Srpsku. Tako da u tom smislu mislim da bi jako teško njemu bilo u izbornoj godini objašnjavati svojim glasačima kako to sa tako mrskim neprijateljem pod navodnicima, imati takve odnose da ga se čak štiti od nekog visokorangiranog čimbenika, da se štiti od zatvora. Odin se još za kraj, za desetak dana ćemo otprilike znati jesmo li zaslužili taj pregovarački otvaranje pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. Koliko bi to otvaranje, to zeleno svjetlo, bilo značajno u kontekstu da se uhvatimo u koštac sa usklađivanjem sa EU pravilima i samim tim možda boljoj i jačoj i konkretnijoj borbi protiv korupcije? Ono što treba naglasiti jeste više stvari. Prvo je da je ovo zaista jedna ogromna prilika za Bosnu i Hercegovinu koju ima šansu sada da uhvati više iz geopolitičkih razloga. Mi sasvim sigurno nismo ispunili ni blizu ono što je Evropska komisija stavila kao uslov za Bosnu i Hercegovinu. Od 14 većih prioriteta, neki od njih su, usudio bi se reći, komično propušteni. Dakle, recimo, neki od njih su stvaranje uvjeta pogodnih pomirenju za slobodu medija. Dakle, samo ukoliko posmatramo šta se dešava, kakvi zakoni su usvojeni u Republici Srpskoj, to je zaista jedan put koji ide u suprotnosti svega o čemu se govori. Dakle, to je neko stanje gdje mi sada imamo priliku i važno bi bilo da se iskoristi ta prilika, ali također je važno naglasiti do koje mjere u stvari naše vladajuće stranke na svim nivoima su zaista toliko daleko
od onoga što je Evropska unija zacrtala i čak sada su u zadnjem trenu u hitnim postupcima usvajaju zakonska rješenja koja opet nisu optimalna, kao što je zakon o sukobu interesa koji je usvojen prije nekoliko dana, kao što su ova rješenja o kojim pričamo u vezi zakona o sudovima, zato što je ovo zadnji čas kada se mogu iskoristiti ove šanse koje Evropska unija pruža. Ja bih rekao da ovo jeste ogromna prilika za Bosnu i Hercegovinu, ali samo ukoliko se određene stvari zaista promijene, ukoliko mi nakon ovoga vidimo jedan povratak redovnom djelovanju, usvajanje dobrih zakona u parlamentima, a ne unutar nekih stranačkih dogovora i obesmišljavanju cijele uloge zakonodavstva, onda ukoliko vidimo jednu ozbiljniju ulogu Direkcije za evropske integracije, ukoliko zaista na jedan sistematični i ozbiljniji način se posvetimo izgradnji vladavine prava, a ne ovo što smo do sada imali priliku vidjeti, što je u stvari negdje igranje sa procesom pristupa Evropskoj uniji, računajući na to da će, zato što je Bosna i Hercegovina slučaj, pod navodnicima, pravila za nas biti spuštana i spuštana sve više i više. Mnogo je tih ukoliko, ali evo, ajmo se nadati da će jedno po jedno ukoliko postojati nešto potvrdno i afirmativno. Dejan, se hvala mnogo na izdvojenom vremenu i gostovanju u Bosanskom vjesniku. Hvala lijepa na pozivu.